Proces prijave biće organizovan kao i prošle godine, kada je pomoć države od 100 evra dobilo oko 6,2 miliona građana Srbije. Pozivam građane da i ove godine iskoriste ovu pomoć i prijave se, rekao je Mali, gostujući na televiziji Happy. Za ovu vrstu pomoći, kako je rekao, ne treba da se prijavljuju penzioneri, korisnici socijalne pomoći, niti lica koja su na izdržavanju zatvorske kazne. On je objasnio i da uplata pomoći najstarijima kreće odmah nakon prvomajskih praznika. Dakle, 6. maja isplatit ćemo sve penzionere u jednom danu. Penzionera ima više od 1,7 miliona i njima će prvo biti uplaćena pomoć. Korisnici socijalne pomoći i oni koji su na izdržavanju zatvorskih kazni dobit će pomoć 7. maja, a 3 dana kasnije, 10. maja, bit će uplaćeno i drugih 50% minimalne zarade, što je deo 3. paketa pomoći, rekao je on. On je naglasio da će isplata pomoći za ostale građane početi 12. maja i da očekuje da će taj proces biti završen u roku od 8 dana do 20. maja. Ministar financija je objasnio da će svi nezaposleni u Srbiji koji su registrovani u Nacionalnoj službi za zapošljavanje dobiti pomoć od 60 evra koja će im biti isplaćena u junu.